Danas sudnjeg, salavat i selam, donosimo na Allahovog miljenika i poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, na njegovu časnu porodicu, na njegove uzorite ashabe, na vjernike, vjernice, do dana sudnjeg, amin. Draga braćo u dini islamu, u ovom mubarek džumanskom danu, u pojasu Gaze, do sada, u zadnjoj agresiji, je srušeno preko 30 džamija. I pada mi na um da stanovnici Gaze koji danas, iako uspiju da se organizuju i da se okupe gdje mogu klanjati džumu i kako, jer svako veće okupljanje za cionistički režim predstavlja legitimnu metu. Trebamo Allahu uzvišenom biti zahvalni na slobodi da bez straha obavljamo džumu, namaz i ostale ibadete, iako nekad kad tražimo više, to se smatra nekom prejakom pretenzijom. Ali ono što je važno na početku, ajet proučen u hutbi glasi: innel ladine keferu yunfikuna amwalahum liyasuddu an sabilillah. Kaže, oni koji ne vjeruju, oni imetke svoje udjeljuju da od Allahovog puta odvraćaju. فَسَيُنْفِقُونَهَا ثُمَّ تَكُونُ عَلَيْهِمْ حَسْرَةً. Kaže, oni će taj svoj imetak ulagat, oni će trošiti svoj imetak da odvrate od ove vjere. Ali će taj imetak propasti, ثُمَّ يُغْلَبُونَ, a oni će preko toga poraženi biti. وَالَّذِينَ كَفَرُوا لَا جَهَنَّمَ يُحْشَرُونَ. Oni koji ne vjeruju, oni će u džehennem okupljeni biti. Njihovo okupljalište je džehennem. Investicija da se odvrati od Allahove vjere, da se islam pokaže kao tolerantan, odnosno kao netolerantan, to nije uspjelo. Koliko god su govorili, islam je nasilan, islam je radikalan, islam promoviše otkidanje glava ovako onako, i te izmišljotine o djeci sa otkidenim glavama, i to je demontirano i otkrivena laž. Koliko god investirali, na kraju takav imetak propada. Koliko god moćni sistemi i države svijeta, uslovno rečeno demokratskog, uslovno rečeno tolerantnog, a ma sve što se tiče tog modernog, od Sjedinjenih Država do Zapadne Evrope, sve je sa rezervom. Od nakon Gaze sve je sa rezervom. Sva ta nazovi demokratija, sva ta selektivna pravda, sva ta prava djece. Kad vidiš svoje dijete, pa ako ga nešto zaboli, teško ti je. A ne da gledaš svojim očima i predsjednik Sjedinjenih Država kaže: nismo sigurni u brojke, hoćeš ti da dođeš da brojiš? Hoćeš ti da dođeš da nam šehide prebrojiš? E, takvi ne smiju da nas prevare prekosjutra kad se slegne prašina nad Gazom. Da nas tom demokratijom i ljudskim pravima ponovo zavaraju, da im se ponovo divimo. Nego, rekli ste svoje. O tome koliko niste selektivni, o tome koliko su sva djeca djeca, o tome koliko su svi civili civili, o tome koliko je svaka svetinja i džamija i crkva koju su bombardovali u pojasu Gaze, koliko to zapravo nije svetinja, ako nije njihov interes, sve to pada u vodu. Namjerno pominjem sisteme, jer je sistemski teror, sistemsko je nasilje. Provodi se preko država i preko najmoćnijih država svijeta, koje nam prodaju demokratiju. Sistemski je teror i treba reći sistem, teror dolazi s vrha sistema. E, kad imaš sistem u rukama, pa ga na zloupotrijebiš, pitali su Hasan al-Basrija, kaže, ko će najviše, eju nasi ašeddu surahan jevm al-qiyama. Kaže, ko su ljudi koji će najviše vrištati na sudnjem danu? Kaže, ređulun a'tahu Allahu mansiban au mulken, festa'ane bihi ala zulmin nas. Kaže, čovjek kome Allah dao moć ili vlast, pa se kroz tu moć, tom se moći ili tom vlašću se pomogao da čini nasilje ljudima. Iskoristio tu moć
da učini zulum ljudima. Ti će najviše da vrište. Koliko god boli vrisak palestinske djece, vrisak onih koji im danas čine nasilje, vrisak onih koji aplaudiraju Izraelu, vrisak onih koji kažu pa i Hamas je terorizam i tako dalje, Hamas je učinio zločine. Vrisak onih koji su pomogli, koji pomažu nasilje će na sudnjem danu biti mnogo glasniji od onoga što danas slušamo. Zato vjernik i vjernica ne smiju da izgube nadu u Allahovu milost, u ono što Allah dželešanuhu daje, kako poslanik sallallahu alejhi ve sellem u momentu poraza, kad su mušrici otuda iz neprijateljskih redova dozivali gdje je ovaj, gdje je onaj, ko je od vas poginuo i tako dalje, gdje su vam ovi heroji, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, odgovorite im: katlana fil dženne wa katlakum fil nar. Naši poginuli su u džennetu, vaši poginuli su u džehennemu. Ključna razlika. Imajmo to na umu, da znamo da bol jeste velika, stradanje jeste veliko, ali je veliko da ne zatvorimo oči nad tim stradanjem. Kao što znate, danas ćemo klanjati dženazu šehidima, šehidima Gaze, šehidima Palestine. Kao što znate, opet Sergija je danas, daćemo imetak od svog imetka na Allahovom putu, ne da odvraćamo od Allahovog puta, nego da damo na Allahovom putu humanitarnim organizacijama, prije svega Crvenom polumjesecu u Palestini, da pomognemo da se sanira ono što se može sanirati od posljedica ovoga nasilja koje ko zna koliko će potrajati. Ali imajmo na umu da možemo da uporedimo i Palestinu i pitanje Palestine sa onim što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao čovjeku koji se zvao Bišr, a koji pripovijeda u vjerodostojnom hadisu, kaže: moj otac je stradao, poginuo kao šehid sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem u nekoj od njegovih bitaka. Pa kaže: ja sam plakao, a poslanik sallallahu alejhi ve sellem naiđe pored mene i kaže: uskut. Atarda an yakuna an-nabiyyu abuka wa Aisha ummuk. Kaže: šuti, hoćeš li biti zadovoljan da ti poslanik bude otac, a da ti Aisha radijallahu anha, da ti ona bude majka? Da te poslanik sallallahu alejhi ve sellem usvoji, da si od danas njegov sin. Ono što mi trebamo ili kako trebamo da se postavimo prema ovom stradanju jeste ovaj odnos poslanika sallallahu alejhi ve sellem prema onome koji je izgubio oca u bitci. Da se postavimo kako se treba postaviti, kao prema jetimu. U Palestini ima djece koja su jetimi, a da to i ne znaju. Ne znaju da više nikoga nemaju. I ako na to zažmurimo, ako na to postanemo imuni, onda je sve drugo je u opasnosti. Zato imajmo na umu i da ono što činimo od svojih ibadeta, da kroz svaki svoj ibadet možemo da uključimo našu dovu za našu braću, naše sestre u Palestini, u Gazi, da molimo Allaha dželešanuhu da im podari mir, da im Allaha dželešanuhu podari sigurnost, da im Allaha dželešanuhu podari da pobijede i da njihove žrtve ne budu uzaludne. A da naš imetak koji danas udijelimo, da bude na Allahovom putu, da nas Allah uzvišeni njime sačuva od svake nevolje, od svakog iskušenja kojeg nismo kadri da podnesemo. I trebamo da dignemo glavu, trebamo da pobjedimo bol i da kažemo: ovaj umet će preživjeti, kao što je to geslo danas i kao što je to vodilja danas mnogih koji su bilo politički, bilo kakvi god zatvorenici, a na osnovu toga što su muslimani, kažu: len jehzeme džundun qaiduha Muhammed. Kaže: neće biti poražena u konačnici, u finalu, neće biti poražena vojska čiji je vojskovođa Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Imajmo to na umu. Veliki je ovo umet, velika je to snaga i tu snagu treba da generišemo u nama, da nas nikakav bol ne razočara. Da nas nikakav bol ne učini da se predamo i da na žrtve postanemo imuni. Da kažemo:
Ne možemo ništa da uradimo, eto to je to što se dešava. Možemo da uradimo mnogo dovom, a ono što jedan od velikih mislilaca, dr. Mustafa Mahmud, kaže: Ahtar silah fil karnil kadim el kelime. Najopasnije oružje budućeg doba je riječ, je mediji, je ono što možete da kažete ljudima. I treba da kažemo istinu. I treba da tu istinu prenosimo. Ako je nešto zločin, ako je nešto teror, ako je nešto sistemski teror, nećemo da kažemo tamo neki zaluđeni, jedna radikalna grupa unutar Izraela i tako dalje. Ne. Sistemski teror od onog senilnog starca iz Sjedinjenih država do svih država koje su podržale sve ovo, sve je to sistemski teror. Do šutanja, kako kažu, tamo se oslanjaju, odnosno naš neprijatelj će napredovati sve dok se oslanja na dva strateška izvora, a to je podrška Sjedinjenih država bez granica i ćutanje arapskih lidera bez granica. Ovi će ih podržavati bezuslovno, pravit će se slijepi na žrtve, a arapski lideri će 30 godina u arapskoj, po tim arapskim ligama sjedeti i govoriti osuđujemo, osuđujemo, osuđujemo. A da krenu kašikama za cipele bi ih porazili. Koliko ih ima u odnosu na neprijatelje. Ali je najveći gubitak ili najveći poraz je nesvijest o svojoj sposobnosti, o svom kapacitetu, o svojoj snazi. I zato je važno da nas riječ medija, da nas riječ onoga što slušamo, oni koji kreiraju javno mišljenje, da nas ta riječ ne obeshrabri i da nas drži u zabludi da smo nejaki, da smo slabi, da nas nema, da ne smijemo i tako dalje. Palestinsko dijete, 1000 puta ponavljam, palestinsko dijete, palestinska majka i žena je hrabrija od svih generala NATO saveza. Tu hrabrost uporedite. Koja je hrabrost da pritisneš okidač i bombarduješ sa ogromne udaljenosti? I koja je hrabrost da čekaš iz ruševina, dalje kažeš Elhamdulillah? Kažu ashabi ridvanullahi alejhim, pitali bi kad bi se pitali između sebe. Kaže, uvijek bi pitali kako ti je stanje, kako se osjećaš i to kaže jedan od njih, tako mi Boga svakoga pitam kako je, samo da ga čujem da kaže Alhamdulillah. Jer dok god govorimo Alhamdulillah, kaže, bit će među nama dobro. I vidjeli ste u snimcima, gdje god se desi, gdje god je koji gubitak, niko ne kaže Bože zašto mi i tako dalje, nego svi kažu Alhamdulillah. Qaddara Allahu wa ma sha'a fa'al. Allah odlučio, tako je. Tako je Allah htio, tako se desilo. Ta snaga u riječi Elhamdulillah, umirenju sa Allahovim određenjem, to je ono što daje život iza sutra. I musliman, istinski musliman, onaj ko vjeruje u kaderu, Allahovo određenje, zna da se nevolja neće podići dok se sa njom ne pomiriš, dok ne kažeš drugačije nije moglo biti. Ovo je žrtva, ovo je iskušenje, ovo je nagrada i Elhamdulillah. Kaže, pitali smo jedne druge, kako si, samo da ga čujemo da kaže Alhamdulillah. Iako je to teško prevaliti preko jezika Alhamdulillah, gledaš raskomadane ljude. Iako je to teško, ali treba reći. Treba se pomiriti da Allah, dragi, da podršku, da nas Allah sačuva, da nam Allah Želešanuhu nam prosvijetli um da vidimo svoj potencijal i svoju snagu. Možda ta snaga trenutno spava, ali će jednog trenutka kad se probudi, oni će biti manji od miših rupa. Zato kažu islamski učenjaci, opet kaže bi šukri, bilhamdulillah, sa riječima hvala Allahu, zahvaljujući Allahu Đelešanuhu, kaže tukajidul mauđud, vežeš ono što imaš. Kaže, kad govoriš alhamdulillah, svezo si blagodat koju imaš da ti ne ode od tebe. Kako ćeš da vežeš blagodat koju imaš za sebe, govori stalno alhamdulillah. A kaže, وَسَيْدٌ لِلْمَفْكُودِ. A to, elhamdulillah, je i lov na ono što još nemaš. Da uloviš ono što želiš u životu, govori elhamdulillah na onom što imaš. Pa će ti Allah dati priliku da dobiješ i ono što želiš. Zato i u svakom trijumfu i u svakom gubitku, ovo nije gubitak. Ovo je samo potvrda nasilja, zla. Potvrda da si na istini, potvrda da je ovaj umet
na pravdi. Ovoliko glasova širom svijeta i jako trebamo cijeniti glasove ljudi koji ne pripadaju našoj vjeri, a dižu glas i podržavaju one koji su na istini i one koji su na pravdi. I to treba cijeniti i to uvijek treba isticati. Poslanika sallallahu alejhi ve sellem kad su izolovali u Ši'abu beni Hašim, u tom tjesnacu, 3 godine su bili u izolaciji, dobar dio onih koji su trpjeli izolaciju nisu bili prihvatili islam. Ali se znalo, ostatak Kurejšija žele da ubiju Muhameda, to je ideja, to je plan. Kaže, on je od nas, on je od našega plemena, mi 3 godine su trpjeli. Jeli lišće, drveće, jeli životinske kože, jeli što su našli 3 godine. Ali neki su, kaže, od njih i umrli, nisu bili prihvatili islam, ali su se solidarisali s poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. I mi trebamo cijeniti kao njih, tako i one koji se danas solidarišu, makar ne bili naše vjere, jer ovo je pitanje testa čovječnosti, humanosti. Da li je humanost umrla u čovječanstvu? Molim Allaha dželešanuhu da našu dovu za naše šehide da primi. Molim Allaha dželešanuhu da naš imetak, Allah uzvišeni, dostavi na pravo mjesto, da bude od pomoći, da osjetimo zadovoljstvo da zaliječene rane, da zaliječene rane imaju i naše ruke u tome, i našeg imetka i našeg udjela. Hvala Allahu Želešanuhu koji nam je omogućio da toga svjesni budemo, koji nam je omogućio da bilo šta, makar i malo učinimo, ali sa svih strana svijeta, sasvim malo, znam za nekolicinu ljudi koji su sasvim tajno već učinili dosta i poslali crvenom polumjesecu u Palestini i da niko ne zna, Allah uzvišeni ima mehanizme koji djeluju nekad i u tajnosti, da Allah Dželešanuhu nagradi svakoga, da Allah Dželešanuhu nam podari blisku pobjedu ako Bog da, ako ne mi, generacija djece koja je danas odrasta u džamijskim safovima, da dočekaju ostvarenje ovih naših dova. Molim Allah Dželešanuhu da nas uputi i vodi pravim putem. Amin.